Sa objektivno malim šansama, ali bez bile zastave, fudbaleri budućnosti danas su preko Istanbula krenuli za Zaporožje na revanš drugog kola kvalifikacija za Ligu Evrope protiv ukrajinske Zarije. Moramo da budemo svjesni da moramo mnogo bolje da odigramo nego što smo u Podgoricu odigrali. Upoznali smo ekipu Zarije, vidimo da i oni imaju nekih mana, tako da mislim da smo i dužni prvo prema sebi i navijačima, da smo dužni ostali u Podgoricu da odigramo mnogo bolje sada ovaj revanš. Plavi su prije 5 dana poraženi Podgoricom 3-1 u taboru osvajača Kupa Crne Gore, svjesni su da ukrajinski tim u mnogo boljem položaju čeka revanš na svom terenu. Ipak igra iz većeg dijela drugog poluvremena prvog duela Podgoricom daje nadu Podgoričanima da bi mogli da odigraju mnogo bolju utakmicu u Ukrajini. Na predstojećem evropskom izazovu trener Branko Brnović računaće na 18 fudbalera. Dobra vijest je da se oporavio bivši reprezentativac Petar Grbić i da će konkurisati za tim. Nažalost, izostaće povrijeđeni Aleksandar Vujačić, kao i Igor Ivanović, Slavko Damjanović i Dušan Bakić. Jednostavno moramo da damo maksimum i dok je tih 90 minuta mi moramo da vjerujemo i da se nadamo. Vidimo da se dešavaju iznenađenja razna kako u kvalifikacijama za Ligu šampiona, tako i Ligi Evrope, tako da mislim da možemo i mi da budemo jedno od tih iznenađenja. Podgorički tim put ka Zaporožju nastavlja se jutra u ranim jutarnjim satima. Utakmica protiv Zarije na programu u četvrtak od 18 sati po našem vremenu. Za televiziju Vijest iz Istanbula, Božo Janković.